U sredu na severu Srbije uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično slaba kiša, na planinama slab sneg, uveče prestanak padavina. Temperatura do 8 stepeni, najviša dnevna. U četvrtak i petak umereno do potpuno oblačno vreme i suvo, a za vikend osetno toplije. Na severu Srbije u sredu suvo uz postepeno razvedravanje, u ostalim krajevima oblačno, mestimično sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Posle podne i uveče postepen prestanak padavina, osim na jugoistoku gde će se zadržati i tokom noći. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 1 do 4, najviša od 3 do 8 stepeni.